Rusija ima sve pravne osnove da dovodi u pitanje međunarodni pravni subjektivitet Baltičke države, smatra politikolog Aleksandar Nosović. Ne tako davno, poslanik Državne dume Jevgenij Fedorov podneo je na razmatranje Ruskom parlamentu nacrt zakona kojim se zapravo poništava rezolucija Državnog saveta SSR-a o priznanju nezavisnosti Republike Litvanije. U Viljnusu je ova inicijativa izazvala veliki odjek. Naprimjer, ministar spoljnih poslova Litvanije Gabrielius Landsbergis nazvao je predlog zakona Fedorova direktnom pretnjom Baltičkoj republici. Aleksandar Nosović smatra da strahovi Viljnusa nisu uzaludni. Činjenica je da Rusija ima zakonske osnove za usvajanje ovog dokumenta. Kao što se zna, odluku o nezavisnosti Litvanije, Letonije i Estonije usvojio je 5. septembra 1991. Državni savet SSR-a. Nijanse u tome što ovaj privremeni organ državne uprave nije bio predviđen Ustavom Sovjetskog saveza, iz toga proizilazi da nije imao zakonsko pravo da donosi odluke koje utiču na teritorijalni integritet zemlje. Prema sovjetskim zakonima, odcepljenje Litvanske, Letonske i Estonske republike od SSR-a nije imalo pravnu snagu, kaže Nosović. Ako Državna Duma usvoji predlog zakona koji je Fedorov podneo na razmatranje, Litvanija će prestati da bude punopravni subjekt međunarodnog prava u očima Moskve. Drugim rečima, za Rusiju će Baltička republika postati nešto poput Kosova i drugih država koje se nalaze u sivoj zoni, rezimirao je politikolog. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.